U protekle tri dana Subotica je bila u znaku karatea. U hali sportova održan je Evropski kup i Evropsko prvenstvo u Shotokan karateu, na kojem je učestvovalo preko 1500 takmičara iz oko 20 evropskih država, među kojima je bilo i 50 predstavnika karate kluba Sparta Kempi. Ja sam Luka Boroš, imam 10 godina karateom, se bavim 5 godina. Sad sam na Evropskom šampionatu, svoje treće mesto u borbama pojedinačno. Bilo je teško, imao sam 3 meča, 2 sam pobedio, zadnji sam izgubio. Pa nisam očekivao da ću takav rezultat postići, ali je super na kraju. Bio sam prošle godine u Zrenjaninu na svetskom prvenstvu 3. I to mi nije, i ovo mi je drugi najveći rezultat u mojoj karijeri. U 14. kolu prve lige Srbije igračice B tima ženskog fudbalskog kluba Spartak u subotu su na svom terenu deklasirale Jedinstvo 2014 iz Pirota čak sa 8:0 i još jedan put su potvrdile da važe za jednog od najozbiljnijih kandidata za osvajanje naslova prvaka i za prelazak u viši rang takmičenja Superligu Srbije. U pretposlednjem 29. po redu kolu regularnog dela prvenstva Superlige Srbije za fudbalere, obe ekipe sa severa Bačke doživele su poraze. Na gostovanju Gornje Milanovcu fudbaleri Spartak izgubili su sa 2:0 od ekipe Metalca, dok je u Beogradu sa istovetnim rezultatom Partizan savladao TSC iz Bačke Topole. Na zatvaranju ovogodišnje sezone u drugoj ligi Srbije košarkaši Spartaka savladali su Gajdobri ekipu Hercegovca sa 70:100 i od naredne sezone takmičeće su u višem rangu košarkaškoj ligi Srbije. Posle velike borbe, kadeti košarkaškog kluba Spartak tesno su poraženi u Gajdobri u okviru 20. kola Jedinstvene kadetske lige Srbije od vršnjaka iz Beogradskog Dinamika sa 74:76. U pretposljednjoj rundi druge lige Srbije košarkašice Spartaka pobedile su Boru Rudar sa 54:84, a Topolčanka je pred svojim navijačima nakon sjajne igre triumfovala protiv Srbobrana sa ubedljivih 105:74.